ruski i ukrajinski pregovarači su razgovarali u Parizu te postigli saglasnost da se trajni prekid vatre na istoku Ukrajine, koji je potpisan 2015. godine, mora bezuvjetno poštovati. Sjedinjene Američke Države su, podsjećamo, odbile zahtjev Rusije da se da garancija da Ukrajina nikada neće postati članica NATO saveza. Moskva i Kijev složili su se nakon više od 8 sati razgovora da sve strane treba da poštuju primirje na istoku Ukrajine. Novi sastanak četiri države u normandijskom formatu najavljen je za 2 sedmice, što je potvrdio i ukrajinski pregovarač. Sljedeći sastanak će se održati vrlo brzo. Mislimo da će se održati čak za 2 sedmice u Berlinu i slažemo se da nastavimo ovaj dijalog. Glavni ruski pregovarač Dmitri Kozak naveo je da se nada da će pozicije biti približene. Ipak mnoga pitanja koja se tiču uspostavljanja mira ostala su neriješena. Složili smo se da se, uprkos svim razlikama u tumačenjima sporazuma iz Minska koje postoje između Ukrajine i predstavnika pojedinih regiona Donjecka i Luganska oblasti, primjerje mora bezuvjetno poštovati, a sporazum koji je potpisan u julu moraju implementirati obje strane. Ništa se nije promijenilo. Ovo je loša vijest. Dobra vijest je da su se savjetnici dogovorili da se sastanu u Berlinu za 2 sedmice, što znači da će, barem naredne 2 sedmice, Rusija vjerovatno ostati na diplomatskom putu. Nalazimo se u situaciji da je čak i dogovor da se ponovo sretnemo dobra vijest. Tenzije između Moskve i Kijeva su na najvišem nivou u posljednjih nekoliko godina, koje prati gomilanje ruskih trupa u blizini zajedničkih granica dvije bivše Sovjetske republike, što podstiče strahove da bi Rusija mogla pokrenuti invaziju. Generalni tajnik NATO-a Jens Stoltenberg pozvao je sinoć Rusiju da bez odlaganja deeskalira situaciju na granici sa Ukrajinom. Stoltenberg je rekao da Rusija planira da NATO područje pošalje dodatne snage, upozorivši da su ruski vojnici raspoređeni i u Bjelorusiji. NATO smatra da sve nesuglasice i sporna pitanja moraju biti rješavani dijalogom i diplomatskim pristupom, a ne kroz primjenu sile ili prijetnju primjenom sile. U međuvremenu šef ruske diplomatije Sergej Lavrov kazao je da Rusija neće objaviti američki odgovor ako to bude traženo, ali će objelodaniti generalni spisak odgovora.